Coca-Cola se vraća u Rusiju. Sjećate li se prije 2 godine kad su svi iz NATO tabora se veselili jer su veliki brendovi Coca-Cola, McDonald's, Starbucks, Apple napustili Rusiju? To je pucalo na sve strane. Veseli se NATO, rode. Gotovo je sa ekonomijom Rusije. Lopatama ima da ratuju. Nema više tih prezdravih pića, Big Macova, laptopova. A onda im Rusi rekli, jel tako? Hoćete da idete? Samo izvolite, ispunite par zahtjeva i... Da se ne ljubim. Zbog tih zahtjeva zapadne firme su morale jeftino prodati svoje biznise, što je dovelo do velikih gubitaka koji su dosegli 107 milijardi. Rusi fino zamijenili sve to svojim brendovima. Uzmemo 100 miliona, otplatimo 100 miliona, saldo je nula. Saldo je nula zapadnim kompanijama, ali po Milovoj krimi i matematici, pa su se Coca-Cola i Starbucks